Ministarstvo ekologije, prostornog planiranja i urbanizma uvažilo je inicijativu opštine i nevladine organizacije Ozon da se i u Nikšiću održi javna rasprava o nacrtu državnog plana upravljanja otpadom i izvještaju za stratešku procjenu uticaja na životnu sredinu tog dokumenta, a razlog za tu inicijativu je veliki, kazao je Marko Kovačević, predsjednik opštine Nikšić. Ovo je jedna jako bitna tema za nas, imamo mnogo problema u ovoj oblasti, pokrenuli smo neke preduslove da se ti problemi riješe. Ja se nadam da će i ovaj državni plan koji bude donesen u stvari biti i dio rješenja mnogih od tih problema, zato nam je bilo značajno da danas ovu javnu raspravu ovdje u Nikšiću održimo. Nakon prezentacije dokumenata uradili su to predstavnici obrađivača nacrta plana Aleksandar Duborija i SEA ekspert Marijan Mihajlov. Uslijedile su reakcije koje su se uglavnom odnosile na to da je u odnosu na prethodni ovim predlogom zaobiđen Nikšić kao potencijalna lokacija za izgradnju regionalnog centra za upravljanje otpadom, jer je predviđeno da sanitarne deponije budu u Baru i Podgorici, a centar u Bijelom Polju. Igor Jovanović, predstavnik resornog ministarstva, to demantuje. Ono što je najvažnije u tom dijelu jeste da se infrastruktura je praktično sa liste. Hoće li Nikšić biti u okviru tri opcije ili će biti u okviru četiri centra, što je sad u važećem državnom planu suštinski ne mijenja stvar. Infrastruktura će biti ta koja će biti, a Pruženi Šamni kao manje opštine, naravno da će svoj otpad, onaj koji ne recikliraju, da će ga deponovati, ako bude deponija uopšte trebala u Nikšiću, eventualno za Podgoricu. Državni plan će dati i opciona rešenja da i sam opština Nikšić donese odluku po tom pitanju. Predstavnici opštine Nikšić i nevladinih organizacija iznijeli su i niz drugih primjedbi, između ostalog i na predlog tehnologija za tretman otpada koje su date u dokumentu, zatim sumnju mogućnost da se u datom roku dokumentat koji je ocjenjen nerealnim implementira, a postavljeno je i pitanje tretmana opasnog otpada i kanalizacionog mulja. Uz konstataciju da prvi put opština Nikšić želi da razvije sistem za upravljanje otpadom, saopšteno je da će rok za završetak javne rasprave biti produžen do ponedeljka 11. septembra, te da će do tada dostavljene primjedbe i predlozi biti uzeti u razmatranje za izmjene teksta nacrta. Javna rasprava u Nikšiću odvijala se u skladu sa ocjenom sa početka rasprave da je upravljanje otpadom najzahtjevniji segment najzahtjevnijeg 27. poglavlja u procesu pristupanja Evropskoj uniji.